يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيم. أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًّا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الكرام الهدى المهتدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيئه ويطيء رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء، وقم بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. Doista neizmjerna hvala i zahvala pripada jedinom gospodaru svih svjetova. Njega molimo i od njega pomoć i uputu tražimo. Donosimo najljepše salavate i selame na njegovog i našeg miljenika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijediše do sudnjega dana. Allahumma amin. Uz Allahovu dželle šanuhu pomoć, današnja hutba će biti nastavak prošle hutbe koja je bila jedinstvena u svim džamijama, koja je govorila o nedaćama, pa ćemo danas govoriti o tome zašto Allah subhanahu wa ta'ala daje iskušenja. Zašto Allah subhanahu wa ta'ala iskušava svoje robove? Šta je razlogom? Da li Allah subhanahu wa ta'ala želi da pokaže svoju nadmoć nad svojim robom? Da li subhanahu wa ta'ala u svakom slučaju kažnjava svoga roba? Ili je nekada to iskušenje blagodat? Ili je nekada to iskušenje za hajr? Jer kao što stoji u hadisu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, čudno li je stanje mu'mina, a niko kaže nije kao on, kada ga zadesi
kakvo iskušenje, zahvali Allahu, pa mu bude lijepo. A kada ga zadesi kakvo dobro, jel, ponovo bude zahvalan Allahu, pa mu ponovo bude lijepo. I kaže, to može samo mu'min. To ne može niko. To ne mogu ni Amerikanci, ni Japanci, ni Englezi, ni Francuzi, ni Njemci. To može samo mu'min. Samo mu'minu može da bude lijepo u svakoj situaciji. I kada ga zadesi poteškoća, strpi se na njoj. Zahvali Allahu, pa mu bude lijepo. Allah mu dade u tome dobro. I kada ga zadesi kakvo dobro, ponovo bude zahvalan, pa mu ponovo bude lijepo. I kaže poslanik, to može samo mu'min. To može samo pravi vjernik. Zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala iskušava svoje robove? Ulema je navela nekoliko razloga. Ja ću samo navesti neke od njih. Prvi od tih razloga, Allah subhanahu wa ta'ala želi da te uputi. Kako to da te uputi pa te iskušava sa poteškoćom lako? Nemaš dovoljno dobrih djela. Imaš malo staža. I ono od dobrih djela što si uradio, namaza, sadake, hadža, dobrih djela prema komšijama, prema braći muslimanima, nije bilo sve u ime Allaha. Nije sve primljeno. Nije bilo sve iskreno. Pa zato na vagi kod gospodara svoga, odnosno kod gospodara našeg, nije teško. I ako je to 50 godina namaza ili 30 godina ili 20 godina, lahko je na vagi kad se stavi. Zbog čega? Zato što si malo bio prisutan u njemu. Malo si bio prisutan u namazu. A kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čovjek ima od namaza onoliko koliko je prisutan u njemu. Ne koliko si rekata klanjao i koliko si staža imao u namazu, nego koliko si bio prisutan u namazu. Pa ako klanjaš 5 minuta, a prisutan si samo pola minuta, ono pola minuta je teško na vagi, a ono 4,5 minuta ništa od njega. Ni na dunjaluku, ni na ahiratu. Na dunjaluku nije te popravilo. Jer koji namaz popravlja, samo namaz popravlja onaj u kojem si prisutan. U kojem si prisutan i svjestan da stojiš pred gospodarom uzvišenim. Da stojiš pred gospodarem uzvišenim i da se njemu obraćaš. To je kultura. Ako stojiš pred običnim čovjekom, smrtnikom, pa razgovaraš sa njim. Znate kako je nekulturno da ti sada sa njim razgovaraš, a razmišljaš sasvim treće. Nisi u toku šta on priča. Ne znaš šta priča, nisi u toku. I šta će da ti kaže? Kaže, ostavit će te, jel? Ostavit će te naravno. A šta je sa gospodarem, obraćaš se njemu? Ne razumeš šta govoriš. 20 godina klanjaš, nisi mogao da naučiš par stvari šta znači u namazu koje učiš stalno. Ne razumeš, ispravan ti je namaz ako ne razumiješ. Ali nisi prisutan, razmišljaš o dunjalučkim problemima. Isto tako sa sadakom. Dajemo je nekako zorom, nekako bez volje. E zato nije primljena dobro. Ona može biti primljena, ali nije teška na vagi. Koja je sadaka teška na vagi i koja može biti teža, i ona čak ako čovjek dade 10 eura na Allahovom putu, može da bude teže od onoga što dade 1000 eura. Zbog čega? Zato što je bilo iskreno i srca sa zadovoljstvom. Najbitnije je sa zadovoljstvom. Da uživaš u tome, da uživaš u ibadetu, da ti je lijepo. Ovdje si Allahov gost, lijepo ti je. Namaz kad zanijetiš, lijepo ti je. Daješ sadaku, lijepo ti je.
činiš dobro prema braći muslimanima, bilo kom komši ili kojima si dužan ili nisi dužan, opet se osjećaš lijepo. Prema roditeljima, prema porodici, supruzi, stalno ti je lijepo. Zbog čega? Zato ti što ne radiš, zato što haješ suprugu, nego što haješ Allaha uzvišenog. Ti zbog njega to radiš. Pa i sutra kada supruga nije poslušna, i dalje ćeš ti da budeš lijepo prema njoj. I prema djetetu, i prema komšiji. Kada komšija tebi nije dobro učinio, ti ćeš da nastavi da činiš dobro njemu. Zbog čega? Jer nisi ti to radio zbog njega, nego zbog uzvišenog gospodara, i ti i njega dalje voliš. I zato te Allah želi iskušati. Nisu ti dobra djela, nisu bila dovoljno dobra, iako ih ima, pa i Allah dželle šanu ti daje šansu da te uputi, želi te bliže sebi, jer si se udalio. Dunjaluk te mnogo obuzeo, a ne vrijedi ništa. Što se kaže, čefi nema džepove. Dakle, ne vrijedi ništa dunjaluk. Imaš pravo na njemu sve što je halal, ali nikako ne smije biti preči od Allaha i od ahireta, i od poslanika, i od sunneta, i od vjere. Dakle, nikako ne smije dunjaluk biti preči. Mi dunjaluk koristimo kao sredstvo, a ne kao cilj. Tu griješimo, braćo. Ako nam bude cilj dunjaluk, onda veliki problem je kod nas. Ako nam je samo sredstvo, imaš pravo imati lijepo auto i lijepo se nositi i lijepu kuću, ništa nije zabranjeno, ali ne smije ti to biti cilj. Cilj je Allahovo zadovoljstvo, da tvojoj porodici bude ugodno, da ti lijepo živiš, da tvoja čeljad, da pomažeš drugog, da si sposoban i imućan, da bi drugi je pomogao. Sa tim nijetom čovjek treba da sakuplja imetak, a ne da ga dogomila samo na taj način da bi napravio nešto na dunjaluku. I zato Allah subhanahu wa ta'ala nas iskušava. Drugi razlog koji navodi ulema jeste, Allah subhanahu wa ta'ala iskušava svoje robove. Iskušate Allah subhanahu wa ta'ala da bi te zaštitio. Kako to Allah subhanahu wa ta'ala mi oduzme dio imetka da bi me zaštitio? Lako, lijepo. Jer lakše je izgubiti dijete ili izgubiti imetak. Šta je lakše? Je lakše izgubiti porodicu, cijelu porodicu, kao što je slučaj sa našom braćom u Siriji, koji svakodnevno gube cijele porodice. Zamislite, za jedan jedini trenutak izgubi petoro ili sedmor ili troje, nebitno je. Isti je bol. Izgubi svo to od svoje čeljadi što je imao, suprugu, oca, majku, braću, sve što ima na dunjaluku. Za jedan jedini trenutak pukne granatu, njegov stan ili kuću, i sve izgubi, čak i imetak. To je iskušenje, braću. A nije iskušenje da ti Allah oduzme dio imetka. Allah te želi bliže sebi, zato ti uzima dio imetka. Ne kažnjava te, nego zato što te voli. On te voli pa te iskušava, jer si se udalio, treba ti jel mali ders. I Allah ti daje ders shodno imanu. Shodno tvom imanu, vjerovanju, odnosno jačini tvog imana. Allah ti ne daje odjednom tako jak udarac da te slomi, nego ti daje udarac po udarac, odnosno iskušenje po iskušenje, da bi te učvrstio. I to je jedan od razloga, kaže ulema, da bi čovjek, da bi ga Allah subhanahu wa ta'ala učvrstio na pravom putu. Jer mu'min mora biti čvrst. Mu'min mora biti poput bedema. Kao što je Allahov poslanik odgajao ashabe, pa je svaki od njih bio institucija. I Umar institucija, i Alija institucija, i Ebu Bekr institucija, i Usman institucija, i svaki od ashaba koje se mi sjećamo i znamo njihova imena, i svaki od ashaba koje ne poznajemo ili smo nismo čuli za njih, svi su oni bili institucije. A kako ne bi kada su učili u medresi poslanika Muhammada sallallahu alaihi wasallam? I oni su bili na mnogo većim iskušenjima od nas. Nisu oni bili vanzemaljci od posebne nekakvog materijala, od krvi i mesa, što kažu naši, isto kao mi. Ali su bili iskušavani 3 godine.
da nisu imali ni vode da piju, a ne hleba da jedu. Pa su bili proganjani, pa ubijani, pa sve to na Allahovom putu, da bi mi danas ovdje u ovoj džami uživali blagodati imana. Oni su žrtvovali i sebe i svoje porodice i svoj imetak i svoje slobodno vrijeme i svoje zdravlje samo radi tebe. Odnosno radi Allaha uzvišenog, Allahove vjere, a da bi tebi danas bilo lijepo. Da nisu bili takvi oni da pomognu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, ko zna da li bi vjera bila ovdje na ovim prostorima, kao što imamo mogućnost mi da uživamo u ljepotama vjere u ovoj državi koja nije islamska, ali zemlja Allahova, ma kako se ona zvala. Imaš pravo da ti kćerka ide u osnovnu i u srednju školu i sutra da se zaposli sa mahramom. Koristimo li mi to pravo? Tražimo druga prava. A jesmo li iskoristili to pravo da mi hanuma bude pokrivena i kćerka pokrivena, pa da ona sutra, jel, može i da se zaposli sa mahramom? Nije zabranjeno. A vjerujte mi, ima arapskih zemalja gdje je zabranjeno. Arapskih zemalja gdje je 90% muslimana. Mi imamo primjer i Turske gdje je doskoro bilo zabranjeno. A kod nas nije zabranjeno. Koristimo li mi blagodat da nam je dozvoljeno da činiš ibadet koliko hoćeš? Koristimo li blagodat da možda se podučiš Kur'anu, pa da se upišeš u školi Kur'ana, pa da se upišeš kod efendije na kurseve, pa da se podučiš Kur'anu? Koristimo li mi te blagodati? A tražimo još. Hoćemo još. Jesmo li zahvalili na onome što nam je Allah dao? Jesmo li zahvalni? A kako ćemo biti zahvalni? Bićemo zahvalni tako što ćemo dijete koje nam je Allah dao zdravo, čisto, pravo, u vjeri islamu odgojiti ga. Pa da bude Allahov prijatelj, a ne da bude Allahov neprijatelj. Ti napraviš svojim rukama Allahovog neprijatelja. Zar to nije nepravda? Allah ti ga dao čista. Allah ti ga dao zdrava i lijepa, kao što su naša lijepa djeca bošnjačka. I ti od njega napraviš Allahovog neprijatelja. Zar to nije nepravda? Allah ti ga dao i on je blagodat, odnosno rizk. I djeca spadaju u rizk, opskrbu. I dio opskrbe ti zloupotrebiš Allahov rizk, Allahovu blagodat zloupotrebiš protiv Allaha uzvišenog. Allah ti dade imetak, koristiš ga protiv njega. Allah ti dade blagodati na dunjaluku koje su mnogobrojne, koristimo ih protiv, jel? Zar to nije nepravda? I kako da očekujemo dobro? Allah subhanahu wa ta'ala je sabur, as-sabur, onaj koji može da nas trpi 20 i 30 i 60 godina da te čeka, pa usto ti se obraduje, kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se Allah obraduje svome robu isto kao, kaže, čovjek koji se nađe u pustinji, jel, koji je natovario na devi i hranu i vodu, pa mu se izgubi ta deva, ostane sam bez ništa. Njemu nema spasa. Jedini mu je spas da nađe devu. I odjednom je, kaže, nađe. Znate kolika je radost takvog čovjeka? Tako se Allah subhanahu wa ta'ala obraduje tebi i koji dođeš nakon 30 godina. 30 godina si mu griješio i dođeš nakon 30 godina, se pokaješ za određeni grijeh, Allah ti se obraduje tako. On te je mogao uputiti, ali Allah je ostavio mogućnost, slobodu volje kod čovjeka, dao mu je uputu, dao mu je razum i sve mogućnosti, i zato Allah nagrađuje. I zato trebamo tako shvatati iskušenja, da nas Allah ne kažnjava stalno. Allah stalno ne kažnjava, nego Allah dželle šanuhu te voli pa te iskušava. Voli pa te iskušao, želi da te zaštiti pa te iskušao, želi da te uputi pa te iskušao, želi da te učvrsti na Allahovom putu, pa te iskušao, a ne ako mi oduzme dio imetka, gotovo je upropastio me. Nije me upropastio, nego me popravio, i ja ću istoga pravi vjernik i svakog tog iskušenja uzima pouku, odnosno popravi se, bude, ide na bolje, odnosno vrati se Allahu subhanahu wa ta'ala
I zato se vraćamo onom hadisu na samom početku kojeg smo spomenuli, da je vjerniku stalno lijepo. I zato je njemu lijepo, jer on zna ono što smo naučili u Mektebu, da sve što se zbiva i događa biva Božijom voljom i određenjem. Ili drugi hadis od Abdullaha ibn Abasa, koji kao dječak je jahao sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, spomenut ćemo samo dio hadisa u kojem se spominje kada mu se obraća poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ja Abdullah, o Abdullahe, znaj, kada bi se cijeli svijet sakupio da ti donese kakvo dobro, ne bi ga mogao donijeti osim ako Allah hoće, odnosno ako Allah dozvoli. I o Abdullahe, znaj, zapamti, dijete od 6 godina, podučava ga poslanik, želi da usadi u njemu tu čvrstinu imana koja će ga pratiti sve do smrti. Znaj, kada bi se cijeli svijet sakupio da ti donese jedno zlo da ti donese, ne bi ga mogao donijeti osim ako Allah bude dozvolio. Kaže, pera su presušila, jel? Odnosno stranice su sušile, i to je Allahova odredba. I zato je vjernik prihvata sa zadovoljstvom. I zato vjernik prihvata iskušenje sa zadovoljstvom. Uživa u njemu, jer zna da će iz njega izaći čistiji, jer zna da će iz njega izaći čvršći, bliži Allahu uzvišenom, jer zna da će iz tog iskušenja da izađe, jel, da ga je Allah subhanahu wa ta'ala, još to ćemo spomenuti, kaže: Allah te iskušava da bi te zaštitio. Kako to da te zaštiti, a on ti je jedno uzeo dio imetka ili neko iskušenje u porodici? Kaže: zaštitio te većeg musibeta. Nekada te je trebalo zadesiti veći musibet, pa te Allah subhanahu wa ta'ala zamenio taj musibet, jel, manjim musibetom. Pa ono što te je zadesilo manje je od onoga što je trebalo da te zadesi. A to je Allahovo moći, jel, učinjeno, i on uzvišeni je, dakle, te zaštitio sa tim iskušenjem. I to iskušenje prihvataš kao zaštitu. Zaštitio ti, ako ti je uzeo dio imetka, zaštitio ti je porodicu. Ako ti je uzeo nekog iz porodice, zaštitio ostatak porodice. Ako ti je uzeo imetak, zaštitio ti je zdravlje, jer zdravlje je mnogo vrednije od imetka. I tako to, jel, da stalno Allah subhanahu wa ta'ala kad te iskuša, ujedno te i štiti. Molim njega uzvišenog da nas učini od onih s kojima će on uzvišeni biti zadovoljan. Akulu kavli hada, astagfirullah li wa lakum, astagfiru innahu wa نعيمها باق وليس بثاني وبما أهل بنات من